Futsaleri Crne Gore jučer su odradili prvi trening u sklopu ovih priprema, kako bi što spremnije dočekali turnir koji će se igrati od 20. do 27. septembra. Za ovo okupljanje pozvano je 14 igrača koji će odigrati mečove u grupi sa Turskom i Letonijom, kaže pomoćnik selektora Milovan Drašković. Prva utakmica nam je protiv selekcije Turske, zatim ide utakmica protiv selekcije Letonije, onda imamo slobodan dan, onda igramo prijateljsku utakmicu sa ekipom Grenlanda, koja nije u našoj grupi, zakazali smo tu neku prijateljsku utakmicu zatvorenog tipa i onda naravno posljednji dan imamo tu utakmicu za plasman, u zavisnosti koji ćemo završiti koje mjesto. Znači ukrštaju se grupe, prvi protiv prvog, drugi protiv drugog, treći protiv trećeg. Ovaj turnir samo je uvertira za ono glavno što slijedi krajem godine, a to su kvalifikacije za Euro. Ovo je, da kaže, neka te prve, te generalne probe za kvalifikacije koje se čekaju u decembru, mjesecu počinju. U novembru imamo zakazanu još jednu provjeru, imamo dvije prijateljske utakmice sa ekipom Makedonije, selekcijom Makedonije u Skoplju i kao što sam rekao, u decembru nas očekuje početak kvalifikacija, prvo kolo igramo, gostujemo Mađarima, a onda posle tri dana dočekujemo ekipu Norveške. Još sa nama tu u grupi još i Slovenija, znači igra se, to je taj neki main round. Naša selekcija boravit će u Nikšiću do petka, kada će otputovati na turnir u Poreču gdje je i ranije nastupala sa dosta uspjeha.